Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je ažurne podatke o stanju na najužarenijim sektorima fronta. Na Kupjanskom pravcu, neprijatelj je, koristeći snage bataljonske taktičke grupe i čete stranih plaćenika ukupne jačine do 500 ljudi, izvršio 5 uzastopnih napada na položaje ruskih trupa u pravcu sela Kuzemovka Lugansk. Svi napadi su odbijeni. Aktivne akcije ruskih trupa vratile su neprijatelja na prvobitne položaje. Uništeno je više od 160 militanata, 5 tenkova, 9 oklopnih vozila i 10 pikapa. Aktivnim dejstvima jedinica ruskih trupa na pravcu Krasnolimanskog uništeno je više od 70 ukrajinskih militanata, 2 tenka, 5 borbenih vozila pešadije, 1 oklopni transporter i 5 kamiona. Na pravcu Nikolajev, Krivi Rog, neprijatelj je sa snagama do 2 bataljonske taktičke grupe bezuspešno pokušao da napadne pravcima naselja Iščenka, Vruskinskoje, Pjatihatki, Hersonska oblast. Kao rezultat poraza, uništeno je do 125 ukrajinskih militanata, 7 borbenih oklopnih vozila i 13 vozila.